predeli velike inspiracije umetnicima, piscima i stvaraocima crtanih filmova. Stanište velikog broja biljaka i životinja. Utočište plemenskim narodima. Današnjih 5 minuta za geografiju posvećujemo tropskim kišnim šumama. Gde se sve nalaze, koliko vrsta broja, kome su dom, a kome izvor zarade. Dobrodošli u kratku avanturu kroz najinteresantnije kopnene predele. Da bi se razvila moćna zajednica tropskih kišnih šuma, neophodno je da tokom cele godine vladaju optimalni klimatski uslovi. Ove oblasti karakteriše velika količina padavina i mala kolebanja temperature. Tokom godine padne najmanje 2000 litara kiše po svakom metru kvadratnom, što je 2 puta više od količine koje padne u Srbiji. Temperature se kreću od 25 do 30 stepeni Celzijusa tokom cele godine. Ovakvi klimatski uslovi vladaju oblastima oko ekvatora. Najpoznatija tropska kišna šuma se nalazi u slivu Amazona, u Južnoj Americi. Njena površina iznosi 5,5 miliona kilometara kvadratnih, što je jednako površini polovine Evrope. Zbog promene nivoa reke Amazon, deo ovih šuma je povremeno plavljen. Osim Amazonije, tropske kišne šume obuhvataju istočne delove Centralne Amerike i čitav niz malih Antilskih ostrava. Na afričkom kontinentu tropske kišne šume su rasprostranjene u slivu Konga, donjeg toka Nigera, u oblasti velikih afričkih jezera i u istočnim delovima Madagaskara. Na drugom kraju sveta ovaj tip vegetacije je prisutan u jugozapadnom delu Indije, u Indoneziji, na Malajskom poluostrvu i Filipinskim ostrvima. Ima ih i na Tihookeanskim ostrvima, u severoistočnim delovima Australije i u Novoj Gvineji. Koliko različitih vrsta živi u ovim izvanrednim ekosistemima? Tropske kišne šume zauzimaju svega oko 6% svetskog kopna, ali u njima se nalazi između polovine i 3/4 svih vrsta biljaka i životinja. Tako, na primjer, na površini od 0,5 km2, u pojedinim delovima tropskih kišnih šuma, se može naći više različitih drvenastih vrsta nego na teritoriji čitave Evrope i Severne Amerike zajedno. Tropske kišne šume su stanište jaguara, tigrova, lenjivaca, drekavaca, orangutana, pauk majmuna, crvenooke list žabe, zelene anakonde i mnogih drugih. Posebnu pažnju svojom lepotom privlači plavi morfoleptir, čiji raspon krila može biti i 20 cm. Čuvena crveno-plava ara krasi tropske kišne šume Centralne i Južne Amerike. U prirodnom staništu živi 40 do 50 godina. Osim biljaka i životinja, u tropskim kišnim šumama su dom pronašli i ljudi, koji su vekovima bili izolovani od ostatka civilizacije. Imaju jedinstven način života, bave se lovom i sebe smatraju decom šume. Pretpostavlja se da trenutno postoji 100 plemena koje nemaju kontakt sa spoljašnjim svetom. Izuzetno su ugrožena zbog seče šuma, širenja poljoprivrednih površina i pašnjaka i eksploatacije nafte, uglja i plemenitih metala. Najpoznatije ugroženo pleme je Ava, koje naseljava Amazoniju. Broj je svega 450 pripadnika. U najvećem broju slučajeva za lov koriste luk i strel. Pojedine životinje love samo u određenom periodu godine, a neke, kao što je kapibara, nikada. Time čuvaju i održavaju šumske resurse. Tropske kišne šume su pravo bogatstvo. Amazonska prašuma ne nosi slučajno nadimak pluća planete Zemlje. Da li je čovek kao najsvesnije biće na trećem kamenu od Sunca sposoban da očuva ove jedinstvene ekosisteme? Pokazaće vreme. Moje ime je Tijana Ležajić. Nahranite svoju radoznalost, ostanite uz Brainz.